drugu sezonu istraživačkog serijala Robin Hood otvaramo pričom o Balkanu i Covidu. Nakon epizode u kojoj smo istraživali kako se sa Covidom bore oni ispod linije siromaštva, sada smo fokusirani na zvanični odgovor na pandemiju, mjere, vakcinaciju i poziciju zemalja u kojima Robin funkcioniše. Dugo je region držao vrh svjetske tabele po smrtnosti, broju nevakcinisanih, a posebna priča su konfuzne mjere i još konfuzniji nosioci javnih funkcija, da bi sve bilo začinjeno diskutabilnim potezima zdravstvenih institucija. Pred vama je tako priča o COVID krizi i konfuziji. Dobrodošli u drugu sezonu projekta Regionalni Robin Hood. Skoro 2 godine života sa koronavirusom. Mnogi bi pomislili da smo do sada već naučili kako se zaštititi, kako lečiti, kako postupati. Međutim, kada pogledate priču iz Severne Makedonije, shvatit ćete da i nije baš tako. Новинарот Гоце Михајловски никогаш не помислил дека месецот април 2020 година ќе биде кошмар за него. Без да знае како и од каде, тој се заразил заедно со неговото семејство. Се соочил со вирусот на самиот почеток од пандемијата. Мојот случај беше карактеристичен, бидејќи беше на самиот почеток од ковид пандемијата, кога многу малку беше познато и за вирусот и за тоа како тој се шири и какви последици остава. И она што остави најмногу последици по мене и по моето семејство беше најмногу стигматизацијата. Во тој период се уште владееше на општа психоза меѓу народот и едноставно на моменти се чувствувавме како малтене да имаме сида. Значи така не доживуваше околината, така не доживува роднините. Тоа беше навистина едно тешко премрежје, бевме оставени буквално сами на себе. Неговиот 63 годишен татко не успел да се избори со вирусот. Михајловски вели дека неговата смрт оставила трајни рани во неговата душа. Јас имам една лузна физичка на мене, како последица на тој вирус и ќе ја носам до крајот на животот и имам една лузна во душата, бидејќи татко ми го изгубив во оваа битка. За Михајловски, соочувањето со вирусот корона бил голем удар во неговиот живот. Тој немал многу простор душевно да се подготви за големата загуба со која се соочил. Последната средба со неговиот татко била на нозе, кога се поздравиле со гушкање. Не знаел дека таа ќе биде последната нивна средба. Вирусот е многу опасен. Татко ми практично изгуби битката за една недела. Значи, првите симптоми ги доби на 1 април, тоа беше во среда, веќе за 7-8 дена беше хоспитализиран со тешка пневмонија, со сатурација под 40, за неколку дена потоа да биде ставен на респиратор и за 2 недели за жал почина. Беше здрав прав човекот, значи ништо, немаше никакви хронични болести, немаше ништо на 63 години. Околу 7000 жители брои градот Свети Николе, лоциран во средишниот дел на Република Северна Македонија. Толку е и бројката на починати од COVID-19 од почнувањето на пандемијата на почетокот на 2020 година. За околу една година во земјата од 1,8 милиони жители исчезна скоро еден град. Со над 3000 жртви на 1 милион жители, Северна Македонија е на високото 3-то место во светот. На ниво на Европа, земјата е на 2-ро место. Неславен рекорд кој зави во црно многу фамилии. Никола Пановски е универзитетски професор и најпознат микробиолог во државава. Со неговите совети често се појавува во јавната сфера. Активен е и во затворените групи на социјалните мрежи, каде бесплатно дели совети на луѓе засегнати од вирусот. Проблемот на големата смртност тој ја гледа кај немањето национален протокол за третирање на заболените од новиот вирус корона. Што до смртноста, ние сме со Босна се тркаме кој ќе биде прв и пристигнаме и Унгарија, и Чешка, и сите други земји. Тоа ја го кажав лани, пред една година. Ме пријавија во лекарска комора дека ширам страв. Еве се оствари тоа, за жал. Кажав дека за една година, ако вака продолжи, ако не се преземат мерки, не се донесат протоколи и не се прави случаен надзор, ќе стигнеме на прво место и стигнав.
Министерот Венко Филипче за скуп со собствена верзија за смртноста од ковид во земјава. Смртноста сметам дека е секаде иста. Апсолутно во регионот има земји кои што имаат и поголема смртност од нашата, кога го пресметуваме на начинот на кој што медицината се пресметува. Смртноста со морталитетот, односно леталитетот Бугарија, Босна и така натаму. Така да апсолутно за секој пациент е направено буквално се што треба и може и е во протоколите за лекување. Лекарите потенцираат дека се уште нема протоколи за лекување. Министерот вели дека има. На самиот почеток сите бевме да кажем во еден поголем хаос, бидејќи немавме доволно информации, немаше утворено протоколи, па нема ни до ден денеска. Ниту за диагностика, ниту за третман на овие пациенти. Кај нас нема протоколи за матичните лекари, а секоја болница си имаше различен протокол, внатрешен, кој се разликува драстично една од друга. И сега дури се прави некој униформен, како да сме ние Америка или не знам која земја, па имаме многу универзитети и многу болници, па различни протоколи, па ќе видиме кој е најдобар. Значи тоа е голем проблем што нема. Тоа не е точно, протоколи за лекување има од самиот почеток на кризата, тие се ревидирани неколку пати како излегува нови лекови кои што ги инкорпориравме во протоколите. Јасно знаеме каков тип на пациенти се лекуваат во регионалните, во општите, во клиничките болници, а кои пациенти во система на координација, претходна најава, тоа се оние најтешките, доаѓаат во ковид центрите во Скопје. Научната фела потенцира дека многу повеќе политичарите ги гледале своите интереси од тоа што тие го побарале. Токму на гастарбајтерските свадби, ова лето започна експлозијата на 4-тиот бран, на последниот Делта Сој, кој во овие неколку месеци однесе над 1000 животи. Кога гледаме дека растат бројките, треба да се затвори јасно и гласно. Не може да правиме политички поени со тоа што нели ќе дозволуваме да се прават, не знам, некакви големи собири, свадби, па еве ако сакате и сега овие политички митинзи. Не може да не го проговориме тоа дека прво е и основно здравјето на луѓето, а сето друго е секундарно. Сите настани масовни кои што дозволивме да се случуваат, дозволивме да се случуваат прилично мирна ситуација. И апсолутно сметам дека свадбите и тие масовни собири не се директната причина за последниот 4-ти бран, туку начинот на кој што ние живееме. Едноставно, нашата култура значи дека сите се заедно, голем број на роднини, пријатели, оваа година, последно на затворена мината година, дојде од странство. Така да, сите тие фреквентни контакти го направи своето и ние се соочивме со 4-ти бран. Меѓутоа, тоа што е интересно, дека овој бран беше силен само таму каде што имаше низок опфат со вакцинација. Генералната слика ќе добиеме од параметрите по бројот на смртност, по бројот на пациенти кои што биле во болница, а кои што се починати. Ние тука треба да ги детектираме проблемите. Не може да имаме над 6000 жртви, а да сметаме дека добро сме се справиле со самата криза. Како да не беше доволен вирусот и високата смртност, пациентите со COVID-19 во болницата во Тетово се соочија со пеколот. Токму на 8 септември, денот на независноста на државата, се запали модуларната болница во која живи и изгореа 14 пациенти. Првите наводи од истрагата покажаа дека пожарот настанал од спој на продолжен кабел. Но, опозицијата како причина на трагедијата ја посочи корупцијата во тендерот за изградба на модуларните болници, која доби фирма на бивш министер. Министерот Филипче не сака да коментира се додека не излезат конечните резултати од истрагата. Не би коментирал ништо за ова, заради тоа што има истрага, така да мислам дека нема да биде коректно. Според официјалните бројки од Министерството за здравство во Македонија, вакцинирани се безмалку 800.000 граѓани, или околу половина од целокупното полнолетно население. Државата веќе со месеци води силна кампања за вакцинација, како одговор на растечкиот тренд на антиваксерство. Министерството за здравство
информира дека за време на четвртиот ковид бран во период од јули до август епидемиолошките анализи покажуваат дека најголема смртност кај пациенти со ковид имало во градовите каде имало најнизок процент на вакцинирано население. Недостасуваше тука една побрза интеракција меѓу естаблишмент, политичкиот естаблишмент, нели, и воопшто Министерството за здравство и советодавните и некој советодавен тим кој што можеше да даде побрзи препораки. Не сакам да зборувам, тоа не е во моите ингеренции, ама и снабдувањето со вакцини требаше да оди малку поскоро. Не кажуваат колку од тие што се хоспитализирани и особено смртни случаи вакцинирани, со која вакцина се вакцинирани, како што пред неколку дена кажаа во Србија. Да повторам, од 305 случаи, 298, скоро сите се со скапите, ќе повторам, кинески вакцини. Затоа сега се оди на Pfizer трета доза исклучиво и така, меѓутоа треба да го кажат во статистика. За Северна Македонија процесот уште е во тек. Кај нас таа се изготвува, меѓутоа мора да се има предвид дека ова многу зависи од достапноста на вакцините во една земја во еден временски период. Така да, за да точно се каже и да се одреди, не се води сметка само за тоа со каков тип на вакцина биле заболените или починатите, туку за ова е потребна една по-долгорочна анализа од медицински аспект гледано и тука медицинската наука треба да даде одговор, меѓутоа се уште е рано. Severna Makedonija se kao i većina zemalja u regionu borila tokom ove pandemije koronavirusa i sa jednom pandemijom korupcije koja traje već verovatno decenijama i kod njih. To smo videli ponovo i na primjeru bolnice, COVID bolnice u Tetovu koja se zapalila usled ko zna kakvih ljudskih faktora i nemara, tako da problem je sad što koronu možemo nekako verovatno i da suzbijemo i postoji vakcina protiv korone, ali protiv korupcije baš i ne. Doktori se žale da nema protokola, ministri kažu da ih ima, doktori kažu da je smrtnost najviša, ministri kažu da nije istina, a najbolji opis je dao ministar zdravlja rekavši pa nismo mi najgori, pogledajte samo Bosance i Bugare. I ne samo to, nego gori od nas su po broju svadbi i po broju mitinga. Koliki je haos vlada u celoj ovoj priči govori to što je država upućivala građane na privatne bolnice zato što nije imala dovoljno svojih kapaciteta. Građani su tamo išli i plaćali neke basnoslovne sume za lečenje, a sa druge strane ta ista država je imala novac od Evropske unije koji je mogla da troši u te svrhe i od 35 miliona evra koliko je imala potrošila je samo 7 miliona. I to nam govori, što vjerojatno važi i za ostale zemlje ovde, da države jako često vole da troše pare poreskih obveznika zato što to praktično niko ne kontroliše, ali kada pare moraju da se pravdaju, mora da se objasni na šta se tačno troši, onda baš i nisu zainteresovani da troše novac. Kada se određeni pojedinci na vlasti, oni koji bi trebalo da budu uzor svim građanima, ponašaju neodgovorno, posljedice mogu biti katastrofalne. Čemu služe mere ako ih se oni koji su ih doneli ne pridržavaju? Pogledajte u sljedećem prilogu. Donedavno prvi u regionu po broju novih slučajeva infekcije, drugi u Evropi, a treći u svijetu po ukupnom broju oboljelih. Neslavni rekordi i crnogorske COVID statistike dio čelnika vlasti su preznojili do te mjere da im je katkad vrući ispod maski, pa ih tokom određenih vjerskih događaja u Crnoj Gori nijesu nosili, čime su prekršili epidemiološke mjere koje su sami donijeli. Djeci ipak nije ostavljen izbor. Ispod maski moraju da dišu sve vrijeme tokom časova. Roditelji, ali i građani kojima prijete novčane kazne ukoliko se ne pridržavaju mjera, nemoćni su pred činjenicom da one ipak selektivno važe. Ona situacija da imamo jednake i jednakije, da za nekoga neke mjere važe, za druge ne važe, za određene situacije trebaju da važe i onda ako se ljudi ponašaju odgovorno važe, a ako se ne ponašaju odgovorno ili kažu da to se na njih ne odnosi ili smatraju da se to na njih ne odnosi, to im prolazi i može biti. Tako da u tom smislu ta vrsta poruka koje idu i ta vrsta ponašanja koje se onda i ne sankcioniše, a koje ima
posledice, i to razarajuće posledice po društvo, ne samo u smislu javnog zdravlja, nego i u smislu ove nejednakosti među građanima, je nešto što ćemo tek, bojim se, da osjetimo kao posledicu. Tako da mislim da je to vrlo neodgovorno i da fali vizije kako se u stvari treba ponašati, da primjera nam fali onih odgovornih sa vrha. Dobar primjer u više navrata nije dao ni crnogorski premijer Zdravko Krivokapić, koji na čelu tima za borbu protiv koronavirusa čeka da iz njegovog tijela ispare antitijela koja ga za sad, kako smatra, štite od korone, te će na vakcinu i nošenje maske pričekati. Ja se svim građanima Crne Gore izvinjavam zbog toga što u određenom vremenskom periodu nijesam nosio masku. Razlog leži u činjenici da imam antitijela, ali to me ne oslobađa odgovornosti koju svi moramo da iskažemo. Da bismo jedni o drugima brinuli, moramo svi jednako da poštujemo mjere bez izuzetka. S druge strane, prvi čovjek Instituta za javno zdravlje kaže da se kao profesionalac odnosi jednako prema svima, bez obzira na kojoj funkciji bili. Obzirom da vakcinacija nije obavezna, drugi vid ne možemo koristiti sem savjeta i on je jednak istovjetan za sve, što se tiče mene kao profesionalca. Generalno, zaposleni Instituta za javno zdravlje Crne Gore, a mislim i Ministarstva zdravlja i svi inače generalno ljekari, nisu bili učesnici ni organizatori niti jednog javnog skupa. Tako da mi se nekad čini da osuda javnosti prema nepoštovanju mjera bude usmjerena, po mom ličnom mišljenju, neopravdano prema zdravstvenom sektoru i zdravstvenim radnicima, jer kao da građani zaborave da generalno zdravstveni sistem, odnosno ljekari, bez ikakve razlike liječe i one koji su imali neodgovorno ponašanje ili bilo koje druge osobe bez ikakve razlike. Korona je donijela mnoge izazove, pa i vakcinaciju koju, pored poštovanja epidemioloških mjera, Svjetska zdravstvena organizacija vidi kao jedini izlaz iz korona krize, čiji je danak u Crnoj Gori nekoliko stotina oboljelih dnevno. Nadležni tvrde da imamo dovoljno vakcina. Zaključno sa 15. oktobrom u našu zemlju je pristiglo preko 920.000 doza. Iz Ministarstva zdravlja očekuju da će ta brojka u narednom periodu premašiti 1 milion. Obzirom da smo stupanjem nove administracije i izabirom nove vlade 4. decembra 2020. godine imali 0 vakcina i 0 vakcinisanih u Crnoj Gori, i tada smo jednim žestokim naporima došli do činjenice da je sada u ovom momentu, znači kada govorimo, preko 55% odraslih u Crnoj Gori vakcinisano prvom dozom, a preko 50%, to je svaki drugi građanin, je u potpunosti vakcinisan sa 2 doze vakcine protiv COVID-a. Ipak, mogu da kažem, ni Crna Gora kao ni neke razvijenije svjetske zemlje nisu nas zaobišle one bespomoćne antivakserske kampanje, odnosno njihovo lobiranje, oni su i u društvenoj pojavi i na društvenim mrežama jedna glasna manjina i oni iz nekih nenaučnih i njihovih razloga ni podaštavaju izum koji je u ovom momentu spas za cijel svijet. Iz Ministarstva zdravlja upozoravaju da je 9 od 10 preminulih u našoj zemlji bilo nevakcinisano. To je dokaz, kaže Sekulović, da vakcina u najvećem broju ipak spašava živote. Evo, zamislimo da imamo vakcinu protiv tumora. Koliko pacijenata vi mislite da bi odbilo da je preventivno dobije? Ja sam siguran nijedan. Ja bih lično, iskreno volio da svako ko ima potrebu da se ne pridržava mjera dobije priliku da pođe, da razgovara sa pacijentima koji su hospitalizovani u našim bolnicama. A mnogi od tih pacijenata, obzirom kakvog su stanja, su donedavno bili istomišljenici sa ljudima koji ne žele da se pridržavaju mjera ili eventualno da se vakcinišu. A vjerujte, najčešća rečenica u bolnicama
koje se čuje i koje nam se prenosi, to je da ako izađem odavde, ja ću odmah da se vakcinišem. Pomalo me plaši što ponekad takva mišljenja dolaze od akademskih građanina i ljudi koji su u nauci. To me iskreno više onako i vrijeđa i zabrinjava na kraju krajeva, ali eto, nadam se da će prvo i donosioci odluka uraditi nešto po tom pitanju, pa da će i svojim primjerima poslati onako dobru poruku da se svi vakcinišemo. Ne bih se vakcinisala. Zbog čega? Baš nas interesuje stav mladih. Izvinite, žurim. Da li si za vakcinaciju? Protivnik. Jeste li vakcinisani protiv korona? Nijesam. I želite li da se vakcinišete? Nijesam planirao. Kad vidi premijera i da nije vakcinisan, da ne poštuje, naravno da neće ni on. Mislim da je nepravedno onda po obične građane dovoditi pod sankcije, a premijer ne poštuje mjere i nema nikakve konsekvence, ne snosi. On ne može biti ni na čelu nikakvog tima, a pogotovo na čelu tima oko vakcinacije, a sam se ne vakciniše. To je apsurdno. Mi smo se cijelog života vakcinisali. U moje vrijeme te niko nije pitao hoćeš li. Vakcina, izvoli, vakciniši se. Teško se nosimo sa tim podacima i nepovjerenjem u vakcine, obzirom da mi svaki dan gledamo posljedice korone. Korona je zaista prisutna. Postoji naravno i dokumentarci koji smo snimali, dokumentarni filmovi koji bi građanima trebali ukazati na opasnost od samih koronavirusa, koji je evo za godinu i po dana dokazao ne samo u Crnoj Gori, nego svugdje u svijetu, zemljama regionom, kao jedan vrlo, vrlo opasan i vrlo uporan protivnik. A to vidimo, nažalost, po broju preminulih, po broju oboljelih. Sad kad je na snazi, odnosno aktivan takozvani delta soj, vidimo i da mlađa populacija ne samo oboljeva ni umire, nego i umire. Nevakcinisani građani, ali ni zaposleni, ne mogu da borave ni unutar ugostiteljskih objekata. Ta mjera naišla je na negodovanje kod vlasnika, kojima kažu biznis i onako visi o koncu, pa su neki bili prinuđeni da zapečate lokal. Pa prvenstveno su radili zbog tadašnje ekipe koja je naravno radila kod nas i jednostavno nisu željeli da se vakcinišu i ja jednostavno nisam htio da primorim nikoga da bude vakcinisan da bi radio u lokalu, jer po meni to, ne po meni, nego to bi trebalo po zakonu da bude da svako ima pravo za svog izbora. Ugostitelji kažu i da su epidemiološke mjere u kojima se balansira između ekonomije i zdravlja često apsurdne, pa su tokom ljeta granice bile otvorene za sve, ali ne i ulaz u kafiće bez potvrde o vakcinaciji. Tako je, bez osvježenja, priča Đukanović, ostao ljetos i bračni par iz Švajcarske. Dok sam ja sad njima objašnjavao da ne mogu da uđu u kafić zato što nemaju nikakvu potvrdu, samo su im pitali na koji način i kako da jedu oni, jer došli su tu 10 dana, šta da rade. Apsurda, kada je posrijedi vakcinacija i poštovanje mjera, u Crnoj Gori ne fali. Dok s jedne strane dio zvaničnika ni podaštava ljudska prava, ali zdrav razum jer krše epidemiološke mjere koje su sami raspisali, s druge strane stoje oni građani, umorni i zbunjeni, koji se pridržavaju mjera, osvješćeni da je to jedini izlaz iz korona krize koje se za sad ne nazire kraj. Te situacije nisu prijatne. Mi kao stručnjaci uvijek predlažemo jednako i građane i javne ličnosti. Ja bih volio da mi u jednom trenutku dođemo na nivou zemalja Evropske unije gdje građani će spoznati korist za svoje lično zdravlje, ne gledajući bilo koje druge javne ličnosti. Eto, a ja bih savjetovao da gledaju nas, ljekare, zdravstvene radnike koji se borimo već godinu i po i koji najbolje i znamo ovu epidemiju, da se ugledaju na nas i da na taj način zaštite sebe, dakle svoje zdravlje, zdravlje svojih najbližih, ali to je jedini način da se prevaziđe ova pandemija. Mislim da ni jedni ni drugi, znači ni nadležni, niti ovi kojima se vjeruje, kojima građani najviše vjeruju, nisu pokazali da su dorasli zadatku. I to je ono što mene plaši, kažem, dugoročno. Svaka kriza će se prevazići, pitanje je samo sa kojim posljedicama i kakve posljedicama direktnim i kakve će posljedice dugoročno ostaviti, a to je nažalost ono gdje imate situaciju da mnogi roditelji onda, ako me iz te uloge pitate, da mnogi roditelji počinju da se pitaju vrijedi li odgajati djecu u ovoj zemlji ili ih odmah pripremati da trebaju negdje drugo da idu, gdje će, opet kažem, biti ravnopravni, imati bolje uslove i odnosno biti više zaštićeni da ne budu ova posljedica
posledica što direktna, što dugoročnija ovakvih situacija kakva je trenutno kod nas. Često smo u prošlosti pravili neke glupe fore na račun toga kako Crna Gora ima malo stanovnika, pa sada fora ispada da je na naš račun, zato što u ovoj situaciji pandemije zemlje sa malim brojem stanovnika nekako logično bi trebalo prve da završe sa vakcinacijom. Međutim, čak i u jednoj maloj zemlji najbolje se vidi taj primjer antivakserstva ili ovih antivaksera, koji čak i jednu tako relativno malu zemlju uspeju da blokiraju u vakcinisanju. Znači nije ni bitno na kraju kolika je zemlja, bitno je samo koliko je narod nekako podložan tim dezinformacijama. Meni se čini da i pored antivaksera Crna Gora ima problem i sa ljudima koji su direktno odgovorni za donošenje i sprovođenje mera, pa tu nekako vidimo i Krivokapića koji često nije nosio maske, ne zna se da li je vakcinisan, pa te priča da ima antitela, pa nekako potpuno i on kao neko ko bi kao odgovorno lice trebao da bude nosilac svih tih odgovornih ponašanja, ni on sam to ne radi. I onda u kombinaciji sa ta dva ti imaš nekako neki sluđen narod koji više ne zna ni da li se nose maske, ne nose se maske, jel smemo da idemo na skupove, ne smemo da idemo na skupove, da li da se vakcinišemo, da li ne. Da, nekako kad gledam sve ove ljude u anketi koji kažu da neće da se vakcinišu i nemaju nameru da se vakcinišu, i dalje mi je to nekako bizarno i sve mi postaje čudnije i čudnije, jer nekako u početku sam uspevao još i da shvatim kad neko kaže da neće da se vakciniše, tek kad su stigle vakcine, nego kao čeka da vidi šta će da bude sa svima nama ostalima. Mada i to mi je bilo malo morbidno, jer zapravo čekaju da vide da li ću ja da umrem od vakcine ili ne. Ali sad, u ovom trenutku, nakon što su valjda vidjeli da niko nije umro ili nikom nije ništa bilo od vakcine, sad mi je potpuno nekako nema nikakvih više argumenata, nema čekam da vidim šta će se desiti, jer šta više čekaš, nego je sad u ovom trenutku, ja mislim, to postao samo neki inat. Ja bih rekao da antivakseri više nisu antivakseri, nego inadžije. Možda bi građanima Crne Gore bilo mnogo lakše da su Krivokapić i ekipa izašli i rekli da prosto sve mere koje su donete važe za sve građane, sem za Krivokapić i njegovu ekipu, i da svi treba da se vakcinišu, da nose maske, da izbegavaju masovna okupljanja, ali da to važi za sve, sem za njih. I onda prosto ne bi bilo zbunjenih. I dok se neke zemlje u regionu bore da nabave vakcine, u Srbiji ih ima na pretek. Međutim, u Srbiji ima još nekih stvari u izobilju, a to su antivakserske ideje, sumanuti i kontradiktorne mere. Kako to sve utiče na građane Srbije, pogledajte u sljedećem prilogu. Srbija je u septembru 2021. godine dospela na prvo mesto po broju zaraženih u odnosu na broj stanovnika. Očigledno da je epidemija u jeku, da je opterećen zdravstveni sistem maksimalno, što je logično. U septembru je u Srbiji od COVID-a preminulo najviše građana od početka pandemije. Počeli su se razboljevaju i mladi sve više i počelo je mnogo više ljudi da umire od toga. Sa druge strane, Srbija ima dovoljno vakcina za sve građane. I zahvaljujući našem divnom predsjedniku i nezamenjivom gospodinu Aleksandru Vučiću, nijedna država nije obezbedila toliko vakcine. Ali Srbija ima nizak procenat vakcinisanih građana, pada i u gradovima gde je kod prve doze bio najviši, kao što je Niš. Otprilike negde oko 150 do 200 na dnevnom nivou. To je mali, nedovoljan je broj. Nadamo se da ćemo uspeti da motivišemo i ostale ljude da prime vakcinu. Znači, najidealnije bi bilo otprilike 500-600 dnevno prvih doza da damo, da bismo stigli negde, da kažem, do tog nekog kolektivnog imuniteta, negde na 80%, kada bismo mogli malo da se opustimo. Meni je smešno to u 21. veku nepoverenje prema nauci. A sve što smo postigli, mislim, za čoveka 21. veka ili budućnosti, postignuto je zahvaljujući čovečanstvu i postiglo zahvaljujući nauci.
Srbija je podeljena po mnogim pitanjima, pa i po pitanju vakcinacije. Što uopšte znači antivakser? Mislim, jel neko nagovara nekog da se ne vakciniše, bije nekoga da se ne vakciniše? Mislim, ako nećeš da se vakcinišeš, to je po Nirnberškom onom kodu raspolažeš svojim telom. Zato sam ja mislila večeras u ovom obraćanju da ukratko ukažem na problem koji će nam biti svima izvestan, to jeste obavezna vakcinacija koju zaista najavljuju svi. Doktor Nestorović bio je član kriznog štaba vlade Srbije i najčešći gost brojnih medija u Srbiji, poznat po tome što je virus korona nazvao najsmešnijim u istoriji. Nažalost i mediji ne kritikujem, ali činjenica je da mnogo više vole goste koji su bučni, zabavni, koji iznose neke teorije koje su prosto nebulozne, moram tako da kažem, nego one koji su suvoparni, dosadni i pričaju samo neke činjenice koje ne deluju ni malo zabavno. Jer ko će da gleda nekoga ko uzme i iznosi podatke suvoparnim tokom, kad može da sluša nekoga ko priča o raznim teleportovanjima brodova i ostaloga koji su izvršili mrtvi ljudi. Mislim, potpune gluposti, ali deluje, zvuči zabavno. Vanzemaljci očigledno imaju plave oči, pa su se parili sa ženama ljudskim i onda su nastali vanzemaljci s plavim očima, tako. Znači, ljudi s plavim i zelenim očima su vanzemaljci. Nebuloze, prave čitave klipe, uvek je to kao neki profesor izjavio da je ta vakcina ili da su sve vakcine pogrešne, pa te nisu vakcine od negiranja virusa. To su uglavnom ljudi koji nemaju veze s medicinom, a ovi koji su iz medicine, to su opet posebni ljudi. Ili nisu, na primjer, vi imate, bar u medijima se pojavljaju, vidim neke dve antivakserke, koji su, jedna je psiholog, druga psihijatar, mislim. A pojavljuju se neki drugi koji isto, među lekarima imate ljude koji imaju neke posebne potrebe psihičke, mentalne, koje to i ova epidemija je, kao i svako neko burno vreme i ratno vreme, prizazov za njih da izađu sa tim svojim nekim porevima, bolesnim vrlo često i izmišljaju čitave priče, izmišljaju naučnike koji su rekli to i to. Mislim, prosto nevjerovatno jer ako su nešto konsenzusom u svetu donešeno, to je da je vakcina jedini način da što pre zaustavimo, znači za što kraće vreme. Nisu zaštićeni potpuno vakcinisani ljudi, ali svi su imali lakše, uglavnom kliničke slike, svi su prošli, uslovno rečeno da kažem, solidno, bez nekih težih sekvela, nisu došli do respiratora, pao je naravno procena zaštite i Pfizera, pašće i bilo koje druge vakcine ako mi dozvolimo, razvlačimo tu imunizaciju stanovništva i tako da virus dobija na vremenu da se stvaraju sojevi, nove sojevi koji su još rezistentniji. Postoje ljudi kojima je čudno kada čuju da su se vakcinisala, ali ne pokrećem takve teme u njihovom društvu, zato što nije mi njihovo mišljenje što naročito važno. Ja sam se vakcinisala još u martu kada je izašla vakcina, više zbog svojih ukućana. Dosta njih misle da vakcine nisu dobre. Gde se informišu mladi o virusu i o sve? Pa putem interneta i kažem, uglavnom putem roditelja. Moj neki zaključak jeste da ukoliko su roditelji vakcinisani i deca su vakcinisana. Slušam svoje dete, protiv toga sam. Znači, ne pada mi na pamet. Protiv čega? Protiv vakcinacije. Zato što sve što sam čula, koje informacije mi dođu do ušiju, pa baš nisam nešto raspoložena da se vakciniše. A s druge strane opet uzimaju sve to od lekova, što se pojavi novo, uzimaju. Sad su našli da oni analitički razmišljaju o vakcinama, o tome hoće, neće, ili vakcine će nešto da ih oštete. Svakodnevno uzimaju hiljade namirnica, lekova o kojima ne znaju ništa. Ja sam sad recimo doktor kardiologa, kažem, evo imam 4 leka, pa hoćeš, svi su za srce, hoćeš ono. Evo, kažeš, pa vi mi recite, normalno, vi ste stručni za to. Ja kažem, ne, neću ja, ti odaberi koju ćeš od tih lekova. Mislim, sama ta mogućnost da neko koji apsolutno nema veze s vakcinama da bira vakcinu je, po meni, apsolutno unosi i nepoverenje kod običnog čoveka. Dolazi do toga da ima mnogo više bolesnih i ljudi imaju veće količine virusa u sebi, tako da imaju težu kliničku sliku. A mere, da su dovoljni ili nisu? Nisu dovoljne. Za ovaj narod koji ne sluša nikog, koji ide protiv svog života, protiv svoje porodice, koji ne misli o svojoj porodici, ne. Ja sam pristalica toga da ponovo
stvarno neke strožije mere. Sve je otvoreno i ne vidim potrebe i za nošenje maske, a utakmice dozvoljene bez maske i bez, mislim, katastrofa. A da li mere treba da budu oštrije? Ne, treba pustiti sve. Zašto? Pa ko preživi, taj će da priča. Čovjek bi trebalo da gleda non stop televizor ili da prati neki drugi mediji da bi uopšte mogao da bude u toku šta je aktuelno, šta nije aktuelno. U svakom trenutku ja znam da moje dete sada sedi kući danas jer je danas na online nastavi, druga grupa ima nastavu i to uopšte nema smisla, svakog drugog dana idu u školu, a to online uopšte i ne funkcioniše kako treba. Nastava u osnovnim školama odvija se po 3 različita modela. Na fakultetima je već 2. godinu nema, isključivo preko interneta. Kad smo shvatili da je to stanje stvari kome mi treba da se prilagodimo, bilo je mnogo lakše. Tad su već se stvorili neki uniformni sistem kako izgledaju predavanje, kako izgledaju vežbe, raspored se poštovao i sve je išlo regularno. Dakle, učili smo pred svako testiranje, ali nam jeste falio taj kontakt ljudski, falilo nam je da zapravo možemo da pitamo profesora nešto uživo, da nam se odmah neke stvari razjasne. I zapravo planiram da upišem posle ovoga neki drugi fakultet, da zaista da doživim studiranje u amfiteatru, da zaista doživim ispit uživo onako kako treba da bude. Kolegi sa kojima ja imam kontakt, a i studenti ostalih fakulteta iz drugih gradova su jako razočarani i kivni prosto na ceo sistem zato što eto, jedna stvar kao što su predavanja u amfiteatru su obeležena kao mesto zaražavanja i opšteg zaražavanja svih stanovnika Srbije, a sa druge strane se u isto vreme događaju neke brucošijade, čak i neki fakulteti, odnosno neki saveti studenta organizuju čitave ekskurzije na Zlatibor gde se organizuju višednevne žurke, druženja, opet putovanja autobusom i sve su to mnogo rizičniji kontakti. Za procenu rizika i utvrđivanje mera zadužen je krizni štab Vlade Srbije. Nije se sastajao mesecima, pa je 20. oktobra objavljena odluka da se u Srbiji uvode COVID propusnice. Srpske COVID propusnice razlikuju se, međutim, od svih ostalih. Svim ugostiteljskim objektima, dakle, restoranima, kafićima, barovima, svim sličnim objektima, nakon 22 časa od subote 23. oktobra nećete moći da budete u zatvorenom prostoru bez validne COVID propusnice. Na društvenim mrežama već su ih prozivali propusnicama za kafanu u večernjim satima. Osim na društvenim mrežama, u Srbiji se odluke vlade ipak retko javno i otvoreno kritikuju. Izloženi kritici ostaju često neimenovani moćnici koji stoje iza svetske zavere i nameću vakcine. To je jedan apsurd ovog vremena i ove epidemije da ljudi koji inače nemaju ni hrabrosti ni bilo šta o nečeg drugog da se bune, a ima 1000 stvari u društvu koje nisu regularne, sad su svi našli neki svoj ventil kao antivakserski. Mislim, ako je i njima jasno šta su oni zapravo, šta oni žele, što su protiv vakcina, to su neke insinuacije. Državi Srbiji, to jest predsjedniku Vučiću, je jako bitno da u svemu bude prvi i da se takmiči, pa tako i u koroni. Tako smo na početku pandemije imali situaciju da smo prvi u Evropi po broju vakcinisanih. Sad smo u nešto drugačijoj situaciji, pa smo prvi u Evropi po broju zaraženih. Verovatno smo također prvi u Evropi i po broju zaraženih i nevakcinisanih u odnosu na broj vakcina koje posjedujemo, tako da eto, to je jedan takmičarski duh naše zemlje. Da, zanimljivo je, recimo, gledam sad doktora Nestorović i baš razmišljam koliko smo mi u Srbiji oguglali i na tog doktora i na njegove sumanute izjave i onda se pitam kako će ljudi u regionu reagovati na to što on priča, a pogotovo ako bi sad sutra neko van regiona to gledao i slušao, jer kako objasnite ljudima da je u pitanju lekar koji je član kriznog štaba za borbu protiv korone, u koji on sam ne veruje, u vakcine također ne veruje, ali zato čvrsto veruje da su svi ljudi na planeti koji imaju plave i zelene oči vanzemaljci.
Interesantno isto i kako je pandemija promenila studentske navike. Nekada su studenti pokušavali da eskiviraju predavanja, da ne odu na predavanja, da odlože ispite za oktobar 2, 3, 6. A sada čujemo ove studente nove, to jest pandemijske studente, da jedva čekaju da odu na predavanje koje se događa uživo ili da uživo polažu ispit. Uopšte im se ne sviđa ovaj online sistem. Period koronavirusa u Bosni i Hercegovini obeležile su brojne malverzacije, poput nabavke respiratora, kiseonika i izgradnje pokretne bolnice. Kako je sve to uticalo da se građani Bosne i Hercegovine osjećaju potpuno beznadežno, kao da su prepušteni sami sebi, pogledajte u sledećem prilogu. Pandemija koronavirusa ili izazov stoljeća, šanse za napredovanje sistema malih država ili ipak za nazadovanje, afere ili zločini. Teorija zavjere ili ipak ogledalo društva. Mi vidimo da ova država nije odgovorna nula bodova za ljude koji ovdje žive. Ako ljudi moraju da idu u Srbiju da primaju vakcinu, šta moramo više da kažemo? Ništa. Iskreno predstavlja zatvor, jedan vid zatvora na koji nadležni nisu odgovorili po meni na ispravan način. Ja mislim da od kako nam je došao koronavirus, da smo tek onda u stvari uvidjeli koliko je naša država Bosna i Hercegovina u stvari nefunkcionalna i koliko su zapravo sistemi u državi takvi kakvi jesu i samo smo sad otvorili oči o tome. Početak pandemije u Bosni i Hercegovini obilježile su brojne afere. U nedostatku opreme, kadra i resursa nastupali su oni koji nisu imali skoro nikakvu ili minimalnu nadležnost. Tako je nekadašnji voditelj i vlasnik firme za proizvodnju maline Fikret Hodžić postao posrednik za nabavku respiratora u Bosni i Hercegovini, u kojoj su učestvovali i premijer federacije, ministrica financija i drugi. No nećemo o njima, nego ćemo o sumnji da su pronevjerili državni novac kojim je plaćeno 100 kineskih respiratora nefunkcionalnih za bosansko-hercegovački zdravstveni sistem. Plaćeni su 5,25 miliona eura, iako je njihova cijena prema svim saznanjima duplo niža. To nije težak slučaj, to je jedna faktura, jedna nabava, međunarodna je nabava, nije nastala ona tek negdje, jel? Sa druge strane, obećana pokretna bolnica u Republici Srpskoj ostala je ipak samo razapeti šator. Odluku o kupovini pokretne bolnice vlada ovog entiteta donijela je 21. marta 2020. godine po hitnoj proceduri, a u tu svrhu izdvojeno je 4,5 miliona maraka. Trava, cerada, šipke plaćene 4,5 miliona maraka i ovo se zove bolnicom. Ovo je jedan lošiji predizborni šator, očigledno za ovu predizbornu kampanju koja sada kreće, ili jedan lošiji svadbeni šator plaćen toliko novce. Još jedna afera izašla je na vidjelo. Kisik. Ovaj put struka tvrdi, ovo nije afera, ovo je zločin. No u KC-u u Republici Srpskoj korišten je kisik koji nije medicinski, a njegovu isporuku vršila je firma koja nema licencu za to. Ovdje ljudski život nije ništa. Ništa. Zato ne radi pravosuđe, zato ne radi ništa. Zato što imamo mafiju na vlasti. Čak je i mafija, što bi u Bosni rekli merhametli. Jer li mafija štiti svoje članove, pa znate kad pogine jedan iz porodice, takozvane mafijaške porodice, oni zaštite njegovu familiju, porodicu, pa se to, ne znam, izdržavaju. Ovdje ne znam, ja mislim da će nas početi prodavati. U biti ljudi govore ko nas je prokleo u fazonu da Bog da nas liječili kad obolimo od korone federalnim respiratorima i kisikom iz Republike Srpske dovoljno govori samo po sebi. Znači mi zaista pokazujemo, govorim na sve organe vlasti u svim administrativnim jedinicama, da zaista smo nesposobni i mi ne znamo kako da izađemo iz ovog problema. Na nivou države kasnije nije bilo jasnih uputa, zbog toga su epidemiološke mjere bile neusaglašene. Ne možete donijeti restriktivnu mjeru, pogotovo mjeru zatvaranja za cijelu federaciju, jer je to bespotrebno. Treba ga donositi regionalno na mjestima gdje se to dešava. A da su se trebale donositi barem na nivou entiteta pokazuje i sljedeći primjer. Dok je Sarajevo bilo pod ključem,
Sarajlije su odlazile u drugi kanton, u kojem je skoro sve dostupno. Sarajlije, pozdravite premijera Edina Fortu. Forto, vraćamo se u Sarajevo, pa ti zatvaraj koga si navikao, korone nema. Evo, pogledajte. U cijelom apsurdu epidemioloških mjera i ovakve poruke građana rijetko su dolazile do ušiju onih koji su donosili mjere, jer ih prema svemu sudeći ni oni nisu strogo poštovali. Nije nepoznato da su tokom pandemije brojni funkcioneri prisustvovali privatnim proslavama, iako su tada skupovi u zatvorenom bili strogo zabranjeni. To su kompleksaši, nedovršeni ljudi, to se dokopalo nečeg o čemu nije moglo da sanja, a znanje, pismenost i ostalo im je nula. A onda je na red došla nabavka vakcina, odnosno pitanje ko će i odakle nabaviti vakcine. Na početku rješenje je trebalo naći Vijeće ministara zajedno sa Ministarstvom civilnih poslova Bosne i Hercegovine, no to im nije pošlo za rukom pa su ponovo nadležnost prebacili na entitete i tako u bunilu ko će ih nabaviti, odakle i koliko platiti. Mjesecima u Bosni i Hercegovini nije bilo vakcina. Mi smo jedna jako mala zemlja koja nema neki utjecaj, siromašna zemlja i nije bilo realno za očekivati da se mi možemo biti kompetitivni sa drugim zemljama koje su razvijeni, koji imaju dovoljno novaca i nismo mi jedina zemlja koja kasno, sve siromašne zemlje su kasno, tako i mi. A građani su u međuvremenu vakcine tražili u susjednim zemljama. Bosna i Hercegovina još ne zna koliko njenih građana je vakcinisano u drugim zemljama, stoga je teško odrediti tačan procenat imuniziranih. Već nekoliko puta Bosna i Hercegovina skinuta je sa liste COVID sigurnih zemalja, što se u velikoj mjeri odrazilo na turizam. Dobar dan. Dobar dan. Kako ide posao? Evo, dobro. Ima i u pandemiji? Ma ima svega. Jo, možemo malo da porazgovaramo? Budem, izvolite, sjedite. Da li vas je ova pandemija možda ometala tokom svih ovih mjeseci da obavljate svoj posao onako najbolje, kako znate? Pa, u jednu ruku jest, u drugu opet nije. U jednu ruku nije bilo turista, nije bilo ljudi koji su ovdje, od kojih mi i ovisimo, znači na kraju krajeva. Ali smo zato, može se kazati da smo imali vremena zaraditi neke stvari za koje nismo u stvari, zbog obima posla koje smo imali ranijih sezona, nismo jednostavno stigli uraditi. To su stvari koje smo mi radili, ajmo reći, za svoju dušu nešto. Pretpostavljam ako živite od ovog posla, vjerovatno ste imali i neke veće financijske gubitke. Kao i svi. Prihoda je bilo jako malo, gdje nismo čak, recimo, ni uspijevali ni pokriti neke troškove koje smo imali taj mjesec. Kakva je bila turistička sezona ove godine u odnosu na prethodnu? Ja ne pamtim da se ovako nešto desilo kao što je bilo ovo tokom ove pandemije. Znači, bukvalno nema nikoga. Čašija prazna, ulica prazna. Nemate jednostavno jako tužan osjećaj tu. Iako je u augustu 2020. godine zabilježen pad posjeta za 70,3%, turistički radnici u 2021. godini ipak su djelimično uspjeli nadomjestiti financijske gubitke, jer je u prvih 8 mjeseci, kaže statistika, broj turista povećan za 83,3%. Veće količine vakcina počele su da stižu na proljeće 2021. Doduše one koji su nam poklanjale druge zemlje. Zahvaljujući njima započeta i masovnija vakcinacija, no drugi problemi došli su u fokus. Nezainteresiranost građana za vakcinaciju te nemogućnost dobijanja QR potvrde u većini kantona. Sve to otežava činjenica da Bosna i Hercegovina nema ministarstvo zdravstva. Kad su institucije radile da je u nekoliko navrata dolazilo do predloga te vrste, prvi je to uradio gospodin Bečirević. I one su eksplicitno od strane predstavnika delegata iz reda srpskog naroda odbijeni, zato što oni jednostavno smatraju to prenosom nadležnosti. U nedostatku državnog ministarstva zdravstva poslove koordinacije obavlja Ministarstvo civilnih poslova koji se tokom cijele pandemije rijetko oglašava, ponekad pismenim saopćenjem. U onom koji smo mi dobili navode da radi na rješavanju problema, te da Republika Srpska i distrikt Brčko već imaju mogućnost izdavanja QR potvrde. Za sada to nije učinjeno na nivou federacije. Kažu, do sada na granicama nije zabilježeno da građani imaju poteškoća pri ulasku u zemlju, pa im se zbog toga očito ne žuri. Ovdje nije pitanje da li izdaje kanton, da li izdaje entitet. Ovdje je pitanje do kada će Evropa, Evropska unija tolerisati da država Bosna i Hercegovina nema QR kod. A mlađi građani svejedno nerado se odlučuju za vakcinaciju. Naravno da može biti činjenica da mladi ljudi vrlo rijetko imaju neke teške komplikacije ili teški oblik bolesti pa ne vide
neku potrebu da se cijepe jer smatraju da će vrlo lako proći tu bolest. Gospodine Admire, šta vam je u ovih proteklih 22 mjeseca bilo nekako najteže s čim ste se trebali nositi i zapravo ti neki problemi sa kojima ste se susretali? Pa vidite, u suštini susretili smo se sa nekim novim oboljenjem i sa velikim strahom kod ljudi i svi nas prisutni. Morali smo nekako sve da to prevaziđemo i uskladimo i da ljude ubijedimo i mislim ono što sam kraj ispostavio da mi možemo pružiti najbolju zdravstvenu njegu za sve naše pacijente koji su dolazili. Koliko je vakcinacija važna da zapravo pobjedimo cijelu ovu zbrku pandemije koronavirusa? To je izuzetno važno, ako ne i jedino oružje koje mi trenutno imamo na raspolaganju da zaustavimo ovu pandemiju i pošast ovog virusa koji se dešava u cijelom svijetu. Jedan je rekao, neću mu reći ime, sad nema veze, da ne licitiramo imenima, jer je bilo se jednog sastanka pa izrečeno, pa eto imaju vakcine, ko hoće, ko neće, ako neće ima dovoljno zemlje za sahranjivanje. To je i to vrlo visoki dužnosnik rekao. Šta očekujete dalje? Građani ništa. Godinama doživljavaju ista razočarenja gledajući sisteme u defektu. A kada je vakcinacija u pitanju, i o tome govore skromne brojke prouzrokovane postupcima vlasti. Bosna i Hercegovina uvjerljivo ima najmanje vakcinisanog stanovništva u regiji. BiH je imala jako zanimljiv pristup početku borbe protiv ove pandemije. Oni nisu imali vakcine i onda su rešili da zbune koronu na neki način time što nisu imali ujedno ni Ministarstvo zdravlja i time što imaju jako veliku administraciju i jako velike komplikacije u tome. Mislili su verovatno da će se i korona zbuniti kao što se verovatno i mnogi građani zbunjuju sa tim kantonima, distriktima, entitetima, federacijama i šta sve postoji. Međutim, nažalost, koronu to ne interesuje. Koronu samo interesuje da li si vakcinisan ili ne i da li poštuješ mere ili ne. Nije joj uopšte bitno ni da li si Srbin, Bošnjak, Hrvat ili šta drugo. Tako da nisam siguran koliko je ta strategija zbunjivanja urodila plodom. Vidjeli smo da je premijer federacije nabavio neodgovarajuće respiratore, ali sreće u nesreći je to što ih je nabavio od proizvođača malina, tako da i ako ne mogu da se koriste u medicinske svrhe, mogu da posluže kao test da li ste izgubili možda čulo, ukusa ili mirisa. Također smo vidjeli u Republici Srpskoj da su umjesto bolnice dobili šator, što opet ne znači nužno da je loša stvar, zato što u provetrenim prostorijama korona se slabije razmnožava. Kada su sve druge zemlje u regionu počele da dobijaju vakcine, oni su u isto vreme počeli da dobijaju i ljude koji se protive vakcinaciji, znači antivaksere. Jedino je Bosna bila u fazonu da hoće da dođe na taj nivo da želi da ima i antivaksere, zato što nisu imali vakcine. Nekako kad nemaš vakcine, nema ni antivaksera. I ovdje smo mogli da vidimo da mladi imaju priličan otpor prema vakcinaciji, što jeste pomalo poražavajuće, ali ako za utehu, vjerojatno nije samo kod nas u regionu takav slučaj. I na kraju se ispostavlja prilično paradoksalno, ali da su vakcine možda jedina stvar koja nas je izbližila u posljednjih 30 godina, jer građani Bosne su dolazili u Srbiju da prime vakcinu kojih tamo nije bilo, a mi Srbi smo se pokazali na kraju kao dobri domaćini. Šta se dešava kada država zakasni? Kada umjesto da na prvo mjesto stavi ljudske živote, postavi politiku i izbore. Ova priča dolazi sa Kosova. Megjithse Kosova ishte vendi fundit në rajon që siguroi vaksina anti-Covid, rrjedhimisht edhe funda që nisi procesin e imunizimit të popullsisë. Megjithatë, gatishmëria e qytetarëve për të vaksinuar i dha një tjetër drejtim këtij procesi të nisur vonë. Zëdhënësi i Ministrisë së Shëndetësisë Faik Hoti ka thënë se pavarësisht sigurimit të vonshëm të kontratës për vaksina, shifrat e dozave të administruara e dëshmojnë suksesin në këtë proces.
Në tetor, mund të themi që Kosova ka bërë progres të jashtëzakonshëm në procesin e vaksinimit, sepse ka arritur që t'i kalojë gjitha vendet e rajonit me numrin e dozave të administruara për kokë banori. Ne aktualisht, sa i përket përqindjeve të vaksinimit, jemi para gjitha shteteve të rajonit, përfshirë këto Serbinë, Kroacinë, Bosnjë, Hercegovinën, Malinezi, Maqedoninë dhe Shqipërinë. Në shkrimi kontratës me kompanin Pfizer-BioNTech në maj të këtij viti, u kritikua si një veprim i vonë, derisa akuza vazhdon të ketë edhe për mbajtjen të fshehtë të kësaj kontrate. Ne kemi bërë një kontratë me shumë vendes, një kontratë e cila vazhdon ende të mahet e fshehur nga Qeveria e Republikës Kosovës, është vendosur si dokument sekret, nuk publikohet, nuk dihet kur do të vinë. E vaksinimi anti-Covid jo çdoherë arriti të organizohej si duhet, pasi që në disa raste kishte të llovinë qendrat e vaksinimit. Me që rast, procesi shpesh u cilësua si keq menaxhim. Ditët e vikendit kanë qenë pushim në qendrat e vaksinimit, pra qytetarët nuk kanë pas mundësi të vaksinohen në ditët kur nuk kanë qenë në punë dhe kanë pas kohë më të lirë për të marrë vaksinën. Por me kalimin e muajve, ky proces u përmirësua dukshëm. Procesi vaksinimit, i cili ka filluar për më tepër se 7 muaj, tashmë si të rregull po e konsiderojnë edhe vetë qytetarët, të cilët vaksinohen në sallën 1 tetori në kryeqytet. Fantazi, unë besoj që jam habit me rënën si ka shkuar. Sikur është dikon më rëna 5 minuta kreti kom kryer. Procesi ka shku mirë, do me thonë është doza e parë që e marë. Për momentin një mirë faktikisht, me pritë së më karo. Nuk kemi pas problem. Sa dhe erdha mora, 5 minuta ka luën dhe tash s'kum një asë gjonë. Nuk ishtë shumë tragjike sa që i kanë bëndë. Ata tregojnë se kanë zgjedhur të vaksinohen për të mbrojtur shëndetin e tyre e të shoqërisë, duke bërë edhe apel për të gjithë qytetarët që të ndjekin të njëjtin shembull. Arsyeja ka qenë pasi thirrjet jo vetëm Kosovë, por në gjithë botën ka qenë për mu vaksinu për me qenë më i mbrojtur. Arsyeja të cilën e kemi zgjedhur mu vaksinu është se edhe aspekti shëndetësor, për shkak se i pam rastet e shumta të cilët u paraqiten. Arsyeja është çështja shëndetësore që gjithë kemi favor për vaksinës, të mbrojmë shëndetin tonë radhë parë. Kjo periudhë e pandemisë afro 2 vjeçare shpërcjell me 4 valë të vrullshme të virusit, duke përkecuar situatën epidemiologjike në vend. 4 valet në për të cilat kaloi Kosova ishin korri gusht e nëntor dhjetor të vitit të kaluar, ndërkaq këtë vit vendi u përball me 2 valë të tjera, ajo e muajve mars, prill dhe fundit, e cila ishte edhe më e rënda gjatë muajve të verës së këtij viti. Teksa këto periudha të vështira shtuan edhe kërkesat për spitalizim, duke bërë që dhe hapësirat spitalore të ngarkohen me pacient. Drejtori i SHSKUK-s Valbon Krasniqi si periudhën më të vështirë e ka cilësuar atë të verës së këtij viti, ku edhe shifrat e të hospitalizuarve kishin arritur rekord. Megjithatë, sipas Krasniqit, përveç mungesës së oksigjenit, gjatë kësaj kohe, se institucioni janë ballafaquar edhe me sfida të tjera. Sfidat më të mëdha gjatë kësaj kohe kish në 3 drejtime: në riorganizimin e infrastrukturës, gjithsesi krijimin e shtretërve shtesë dhe riorganizimin komplet të ambienteve spitalore, përfshirë repartet në për spitalet e përgjithshme dhe klinikat e QKU-s këtu në Prishtinë. Sfida e dytë ishte riorganizimi komplet i stafit shëndetësor, pra kërkoi një staf shumë i madh si nga ana e mjekëve, po ashtu edhe infermierëve, po edhe stafit tjetër mbështetës, teknik dhe administrativ, për t'ju ofruar shërbimet të gjithë këtyre pacientëve dhe në anën tjetër përpiqeshim të ruanim edhe shërbimet shëndetësore të tjera, pra për pacientët jo Covid. Dhe sfida e tretë ishte pastaj furnizimi i rregullt me bana dhe material tjetër shpenzues që përdoreshin për trajtimin e pacientëve me Covid, në veçanti furnizimi i rregullt dhe i qëndrueshëm me oksigjen. E sigurisht që e tërë kjo periudhë pandemie është e lidhur edhe me punën e pandalur të laboratorit të mikrobiologjisë në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, aty ku vazhdojnë të testohen mostrat e të gjithë atyre që janë të dyshimt në virusin COVID-19. Mikrobiologja Donjeta Plana Hajdari ka treguar se periudha e pandemisë ka qenë shumë sfiduese për këtë institucion. Derisa ajo ka thënë se ende vazhdojnë të dërgojnë mostra jashtë vendit për të detektuar variantet e koronavirusit.
Periudhën e fundit është bërë, domethënë, dërgimi I mostrave për detektim të varianteve në Robert Koch Institut, por edhe kemi një projekt së bashku me ECDC-n, me shas bëhet dërgimi I mostrave për detektim të varianteve, por ne kemi filluar tash me një trajnim për defragmentizim, kështu që besoj që shumë shpejt do të fillojmë edhe me detektimin e varianteve këtu në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës. Nga ana tjetër, nga Oda e Mjekëve të Kosovës, thonë që gjatë periudhës së pandemisë, sfida më e madhe për profesionistët shëndetësor ka qenë përballja me një pandemi të panjohur më parë. Çështja më e madhe sfiduese ka qenë domosdoshmë e para do të thotë njohuritë rreth smundjes. Kjo ka qenë ajo kryesorja. Pastaj kanë ardhur kushtet e punës dhe mjetet mbrojtëse, që ka qenë në fillim shumë të mangëta dhe pastaj vetëm se kanë shkuar duke u përmirësuar. E kjo periudhë, Kosovën përveç që e ka përcjell me kriza shëndetësore, po ashtu e ka karakterizuar me kriza të njëpasnjëshme politike. Pavarësisht situatës me pandemin, Kosova po bëj gati të hynte edhe në një proces tjetër zgjedhor, atë të zgjedhjeve lokale. Me këtë rast, Vitia do të kandidojë për kryetar të Prishtinës nga radhët e lëvizjes vetëvendosje. Unë po ja transferoj përgjegjësinë stafit të ministrisë. Edur Heqa ish ministrit ngjalli reagime për ikje nga përgjithësia dhe braktisjen e dikasterit të shëndetësisë në një periudhë të vështirë shëndetësore. Dorëheqja e Atina për të kandiduar si kryetar I kryeqytetit është vendim politik në një kohë të gabuar, duke lënë vendin praktikisht në nivel të zëvendësministrit. Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë gjatë fushatës zgjedhore për zgjedhjet lokale të 17 tetorit kanë inspektuar tubimet politike, për të parë nëse respektoheshin masat e kërkuara sipas ligjit për luftimin dhe parandalimin e COVID-19. Zëdhënësia e uvit Lamir Thaçi ka thënë se periudha e parë e pandemisë ka qenë e vështirë për shkak edhe të kapaciteteve të stafit. Ne jemi çdo ditë, çdo natë në teren, kudo që po hasin shkelje, sigurisht që nuk do ta tolerojmë asgjë. Masa e cila vazhdon të jetë në fuqi në Kosovë është edhe ajo e orës policore. Sheshi i kryeqytetit është zbrazur I tëri pas orës 22 për shkak të orës policore që po aplikohet në Kosovë si masë mbrojtëse kundër COVID-19. E ndërkohë, kjo masë mbikëqyret vazhdimisht edhe nga zyrtar policor. Policia e Kosovës po inspekton masën e kufizimit të lëvizjes në bazë të së cilës nuk lejohet qarkullimi nga ora 22 deri në orën 5 të mëngjesit, përjashtuar rastet të cilat kanë leje nga administrata tatimore e Kosovës, si dhe rastet emergjente shëndetësore. E kjo pandemi, sikurse në çdo sektor tjetër, ndikim ka pasur edhe në atë të gastronomisë, duke bërë që të jetë një prej më të dëmtuarve ekonomikisht. Sipas shoqatës së gastronomëve, periudha më e vështirë për ta ka qenë mbyllja totale e lokaleve në fillim të pandemisë, duke shtuar që humbjet financiare vazhdojnë të kenë ndikim edhe tash. Dëmet që janë shkaktuar në tremujorin e dytë kanë lënë zhurmë edhe deri më tani, do thotë që po shohim se shumë punëtorë për shembull kanë mjet, do thotë edhe të papunë. E masat anti-Covid po vazhdojnë të aplikohen në Kosovë, ku në njërin prej tyre kërkohet të paraqitet dëshmia e vaksinës para hyrjes në institucionet publike e private. Por përveç kësaj, dëshmia e vaksinimit kërkohet edhe para hyrjes në qendra tregtare e hapësirat e brendshme të lokaleve të gastronomisë. Qytetarët këto masa I kanë vlerësuar si vendim të duhur, pasi që mundësojnë rritjen e numrit të vaksinuarve. Kjo është e qëllune, për arsye se ndikon që me u rrit vëdësimi I popullatës edhe popullata me u vaksinu më shumë. Është pozitive për shkak se kanë rënë numra dukshëm prej se janë ndërtu masat. Natyrisht që këto janë masa që bëhen për të ruajtur shëndetin e qytetarëve. Që nga fillimi I pandemisë, Kosova numëron mbi 160.000 persona që janë infektuar me COVID-19, prej të cilëve kanë vdekur rreth 3.000. Derisa janë shëruar 160.000 persona. Kurse deri më tani në Kosovë janë administruar mbi 1.5 milion vaksina anti-Covid, duke qenë në mesin e vendeve me trendin më të lartë në rajon. Na primjeru koji smo sad vidjeli, koji dolazi sa Kosova, nekako jasno vidimo kako državni vrh uglavnom radi ono što
on želi i ide po nekim ličnim prioritetima. U ovom slučaju vidjeli smo da se pre svega moraju održati izbori bez obzira što je pandemija u toku i da se odradi dobro kampanja, pa tek onda kada sa svima lepo završimo, onda da se bavimo i nekim drugim stvarima kao što su, na primjer, te vakcine. I možda to i nije tako loše, jer možda bismo i svi mi mogli u stvari u regionu da se ugledamo na njih. Možda smo mi svi požurili sa nabavkom vakcina, možda je trebalo da pustimo narod da se dobro zaželi, jer onda kada se dobro zaželi, a mi kupimo vreme, mi smo uzeli vakcini, eto sad budemo i mi drugi u regionu po vakcinisanosti. Da, zanimljivo da su ovde političari imali taj neki stav u startu, ok, ljudi, možda nemamo vakcine, ali zato imamo nešto mnogo bolje, izbore. Jer da se ne lažemo, vakcine su dosadne, komplikovane, u njih se razumeju samo lekari i farmaceuti, s druge strane u izbore i politiku se svi razumeju i to je mnogo, mnogo zabavnije. I da, slažem se da je ovde u pitanju bila jedna zanimljiva, pa može se slobodno reći obrnuta psihologija, dok su neke druge zemlje odmah nabavljale vakcine, pa te vakcine stoje, pa nisu možda ispitane do kraja, sumnjive su nekim ljudima. Ovde s druge strane imamo jedan obrnut pristup, nema se vakcina i onda se stvara neki hajp, onda je to kao neko iščekivanje novog iPhone ili nekih novih Nike patika i onda kad se konačno pojavi to na rafovima, krenu redovi, gužva i opšta tuča. Gledali ste još jedan Robinov istraživački zapis o čudnim balkanskim putevima. U fokusu je bilo zdravstvo i zvanične politike lokalnih vlastodržaca koji su nerijetko pokazali da se nisu baš snašli u kriznim vremenima. No, to je Balkan koji živimo, a radimo za neki bolji, bliži potrebama građana. Sljedeća epizoda biće posvećena zviždačima, odnosu prema njima, neadekvatnoj institucionalnoj zaštiti i u krajnjem progonu koji doživljavaju. Doviđenja.